Odbornički kandidat Grupe građana najbolje za Pirot Miljan Stojanović rekao je da će jedan od prioriteta ove političke opcije biti zaštita Stare planine, razvoj turizma i sela i borba protiv izgradnje mini hidroelektrana. Stojanović se osvrnuo na sva pređašnja dešavanja u Toplom dolu vezana za izgradnju mini hidroelektrane na Toplodolskoj reci. Dodaje da vladajuća koalicija na pogrešan način javnosti prezentuje ovu temu. Podsjetio je da je gradska uprava usvojila odluku o brisanju lokacija za mini hidroelektrane iz novog prostornog plana. Ključna reč, međutim, ovde je predlog. Obzirom da će taj predlog prostornog plana biti realizovan, nadamo se, i usvojen, ali tek posle izbora. Dakle, opasnost od gradnje je i dalje stvarna, jer što se tiče postojećih dozvola, one su i dalje važeće. Ovoj odluci prethodili su protesti ispred zgrade gradske uprave i u Toplom dolu. Stojanović kaže da je gradska uprava izdala u zakup kilometre planinskih puteva i tako stvorila uslove investitoru da dobije građevinsku dozvolu za gradnju, koji je, podsjeća, 7. oktobra 2019. stigao u Topli dol u nameri da počne gradnju. Tom prilikom se niko iz gradske uprave nije pojavio u Toplom dolu da objasni investitoru da na teritoriji Parka prirode Stara planina nema više gradnje, zato što oni u stvari nisu stopirali gradnju, samo su predložili da u buduće nema novih dozvola. Stojanović je podsjetio javnost da su meštani Toplog dola i zaljubljenici u prirodu ti koji su odbranili svoju reku. Kako trenutno vladajuća koalicija tvrdi da je ovo pitanje davno prošlo vreme, zašto onda ne otkaže zakup puta koji je izdat investitoru za polaganje cevi za male hidroelektrane? Jer dok postoje tehnički uslovi koje je gradska uprava stvorila investitoru, građevinske dozvole još uvek važe za male hidroelektrane u Toplom dolu i u Zaskovcima. Ako se investitor posle izbora pojavi na lokacijama sa namerom da započne gradnju, da li će gradonačelnik, ako naravno bude pobedio na budućim izborima, predstojećim izborima, doći u ova sela da objasni istom da je zabranjena gradnja i ako je put još uvek pravno njegov, ili će možda zajedno sa meštanima da brani reku, ili će izabrati onu treću varijantu, neće preduzeti apsolutno ništa. Kandidat za odbornika Grupe građana najbolje za Pirot pozvao je građane da na predstojećim lokalnim izborima svoj glas daju listi pod rednim brojem 3.